Pomoćnica gradonačelnika za van privredu Milica Golubović ističe da je urađen projekat stare škole Vuk Karadžić, a raspisana je javna nabavka za izbor projektanta koji će uraditi dokumentaciju za rekonstrukciju glavne zgrade ove škole. Stara škola Vuk Karadžić mislim da je jedan od lepših objekata u gradu i zaista mislim da je potrebno da konačno se i ta rekonstrukcija tog objekta odradi. Vrednost te rekonstrukcije je 60 miliona, ali grad Pirot je u budžetu na predlog gradonačelnika odobrio i 2,5 miliona dinara za izradu projektne dokumentacije postojeće škole Vuk Karadžić, gde dečice naša i sada pohađaju nastavu, a mislim taj objekat jeste dobar, ali želimo da bude još bolji. Izrada projektne dokumentacije za ekonomsku školu planirana je naredne godine. Cilj lokalne samouprave je, ističe Golubovićeva, stvaranje što boljih uslova za rad sa decom u školama i vrtićima, a zahvaljujući kompletnoj rekonstrukciji škole mladosti Sveti Sava imaju i takozvane energetske pasoše. Cilj grada Pirota je dakle da sve škole i svi vrtići budu dobri i da budu uslovi najbolji za našu decu. Ugovorna obaveza grada Pirota je da po završetku rekonstrukcije objekata škola nabavimo, tačnije pribavimo energetski pasoš, energetske efikasnosti, što znači da će te zgrade biti efikasne i imat ćemo uštedu u narednim godinama po pitanju energenata. Grad Pirot ima odličnu saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima od 2017. godine. Do sada je uloženo 260 miliona dinara u kompletnu rekonstrukciju škole Sveti Sava i zgradu škole Mladost, deo rekonstrukcije škole 8. septembar i drugu fazu radova na kanalu Rogoz.